Došao nam i Porfirije malo u mostar. Patriarh. Onaj što svako malo pozove Duduka i, i onoga Vučka tamo u Beograd da se sastanu da vide kako i šta mogu dalje uradit da se napravi šteta Bosni i Hercegovini i da se nanese kakvo zlo islamu i muslimanima. E taj Porfirije, onaj što je pjevao četničke pjesme. Ako ne vjerujete ukucajte na YouTube-u Porfir je pjeva četničke pjesme i uvjerite se, znači, on glavom i bradom. Pa nek je došao, kad može svaka hrđa doći kod nas i pustiti otrove, nek dođe i pa ja, šta smo, pa šta je sve prošlo kroz našu Bosnu? Nema zlikovca, nema zločinca, nema pogani u Evropi i na Balkanu, a da nije došao dole da istrese i zadnje atome svoga otrova. Pa kad je svak neke i ovo. Šta fali, jel tako? Kud svi Turci, tu mali porfirije. I bio i taj ručak donatorski, bili su svi. Duduk će da tri miliona. Sve jedan dan hoće da ratuje, drugi dan hoće da obnavlja crkvu. Pa ako ćeš ratovati svoj obnavljaš, onda i opet će se srušiti. Nemoj, brate, davat džabe bacat pare, bolje podaj sinu, ne kupi još jedan stan u Moskvi. A ja, šteta je tolke pare, da će i naš Nermin 50.000, neka, neka, Nermine, izvu kosi, zavu kosi ti ruku, tuđi džep, mašala, tako i treba. Uglavnom, eto, bio nam je dobio je sa starom mosta, lasta za porfirija. Ma pa, lasta za porfirija, mada, mada, on bi više volio da ste mu otpjevali koju četničku pjesmu, nego tu lasto, On je to ono, da, pogledao, aplaudirao, ali je to to, znači to njega neće ispuniti, neće ga zadovoljiti. Da ste otpjevali jednu onu Oto pole od Topole, uh, tu bi Porfir vidjeli bi onda kako, on bi onda se skinuo i skočio bi sa starog mosta. Ali eto, hajde drugi put, do, doće on opet, doće on opet.